Sledi pregled najvažnijih vesti dana. Nekoliko Srba povređeno je, od kojih jedan teže, kada su Albanci gađali kamenicama Srbe povratnike prilikom obilaska crkve Svete Trojice u Petriču. Nekoliko sati grupa od 30 Srba čekala je da im policija omogući da priđu crkvi Svete Trojice, pošto je oko 150 Albanaca blokiralo prilaz ovoj crkvi. Policija je uspela da napravi prolaz za Srbe povratnike koji su, nakon što su upalili sveće, napustili prostor oko porušene crkve. Njih su kamenicama gađali Albanci i pogodili ih, uprkos jakim policijskim snagama. Blokadu puta prethodno su osudili direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić, Srpska lista i ministar u kosovskoj vladi Dalibor Jevtić. Gana će ponovo razmotriti svoj stav o priznanju samoproglašene nezavisnosti Kosova, rekao je u razgovoru sa predsednicom Skupštine Srbije Majom Gojković predsednik parlamenta Gane Aaron Michael Okwaye. Predsednici dva parlamenta naglasili su da je ova poseta istorijska, jer je predsednik Skupštine Gane prvi zvaničnik koji je posetio Beograd posle raspada bivše Jugoslavije. Razvoj parlamentarne saradnje i potpisivanje memoranduma sledeće godine bile su glavne teme razgovora. Danas se održala posebna sednica Narodne skupštine sa jednom tačkom dnevnog reda, izborom Siniše Malog za ministra finansija. Predlog je obrazložila premijerka Ana Brnabić, nakon čega je počela rasprava. Podršku izboru Siniše Malog za ministra finansija pružili su poslanici Jedinstvene Srbije i Saveza vojvođanskih Mađara, dok su radikali najavili da će glasati protiv. Premijerka Ana Brnabić izjavila je da će Siniša Mali kao budući ministar finansija imati dva izazova: da zadrže finansijsku disciplinu i ubrza rast bruto domaćeg proizvoda. Kompanija NIS, pionir je u izveštavanju o održivom razvoju, čulo se na predstavljanju izveštaja ove kompanije za 2017. godinu, kada je ujedno održana i panel diskusija pod nazivom Održivost inovacija. Bilo je to po osmi put da se na transparentan način izveštava o poslovnim uspesima, aktivnostima na unapređenju zaštite životne sredine, bezbednosti na radu, ulaganjima u profesionalni razvoj i društveno odgovornim aktivnostima. Na panel diskusiji, pored generalnog direktora NIS-a, učestvovali su i Oliver Andrijašević, predstavnica revizorske kuće Ernst Jung, koja je istakla da je ovo jedna od četiri kompanije u Srbiji koje izveštavaju uz verifikaciju, što je jako bitno jer to daje dozu poverenja. Filip Ilić, učesnik kooperativnog programa NIS-a Energija znanja, koji je bio stipendista i sada radi u ovoj kompaniji uz neprestano usavršavanje, što mu kompanija omogućava, i Miroslav Lutovac, direktor sektora industrije Privredne komore Srbije. Vlada Republike Srbije posvećuje veliku pažnju ciljevima Ujedinjenih nacija vezanih za održivi razvoj NIS-a, a NIS je lider u ovoj oblasti, rekao je Aleksandar Antić, ministar rudarstva i energetike, a direktor Tjur Denjev je najavio da će kompanija NIS i u budućnosti među prioritetima imati ulaganje u društveno odgovorne projekte i razvoj zajednice. Skup je održan u Muzeju Macura u Starim Banovcima. Načelnik policijske uprave u Sremskoj Mitrovici Đuro Mandić ovogodišnji je dobitnik srebrne medalje za zasluge. Nagradu mu je u okviru obeležavanja Dana policije tokom centralne proslave ispred Narodne skupštine uručio potpredsednik Vlade Republike Srbije i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović. Pored njega još osmoro predstavnika Ministarstva unutrašnjih poslova dobili su plakete za hrabrost i posvećenost službi, koje su im uručili pored Stefanovića predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić i direktor policije Vladimir Rebić. Šest opština u Sremu dobile su sredstva od pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo za realizaciju 9 projekata koji se tiču izgradnje, sanacije ili rekonstrukcije vodnih objekata u javnoj svojini i objekata fekalne kanalizacije, za što iz pokrajinskog budžeta izdvojeno preko 55 miliona dinara. Najviše je dobila opština Inđija, dok je opštini Stara Pazova odobreno preko 3 miliona 700.000 dinara za izgradnju kanalizacije, odnosno odvođenje upotrebljenih voda sa kućnim priključcima u delu ulice Jana Sikore i ulici doktora Georgija Mihajlovića. U Staropazovačkoj opštini juče su organizovane dve akcije dobrovoljnog davanja krvi u Golubincima i u Vojki. Odazvalo se 40 građana, od kojih je krv dalo 30. Kako saznajemo, u Crvenom krstu Stara Pazova sledeća redovna akcija davala što biće u Staroj Pazovi u četvrtak 30. maja, kada će se transfuziološki autobus nalaziti ispred zgrade Skupštine opštine u periodu od 8 do 14 časova.
13. Međunarodni festival dečijeg folklora Razigana mladost završen je proteklog vikenda u Novoj Pazovi. Manifestacija je trajala od četvrtka kada je doputovao ansambl iz Šangaja, u petak je održan prvi koncert, a u subotu je nakon defilea centrom mesta pred punom sportskom salom publike bio i drugi festivalski koncert na kome su pored 11 grupa iz Srbije nastupili i gosti iz Republike Srpske, Crne Gore, Ukrajine i Kine. Jučerašnji dan je bio u znaku pratećih sadržaja jer su nakon prijema u ambasadi Republike Kine u Beogradu inostrani ansambli sa svojim domaćinima, članovima Kuda Mladost, zajedno slikali na likovnoj radionici i zabavljali se u igrama bez granica. Ovogodišnji festival je u dva glavna festivalska dana okupio oko 900 učesnika. Fudbalska reprezentacija Srbije započela je danas pripreme za predstojeće svetsko prvenstvo u Rusiji, koje se igra od 14. juna do 15. jula, a Orlovi su se okupili u Sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije u Staroj Pazovi. Trening je održan u popodnevnim časovima, a u bazi našeg nacionalnog tima je i Matija Nastasić. Posle kraćeg boravka u Srbiji, Orlovi će nastaviti pripreme u Austriji, a prvu utakmicu na Mundijalu će odigrati 17. juna sa Kostarikom, a u grupi su još i Brazil i Švajcarska. A u 29. kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Dunava pobedili su u Starim Banovcima Radnički iz Zrenjanina sa 3-2. Radnički u Novoj Pazovi savladao Cement iz Beočina sa 5-0. A Omladinac iz Novi Banovaca je u Šidu deklasirao Radnički sa 9-0. U opštinskom derbiju 29. kola Vojvođanske lige grupa Jug Podunavac iz Belegiša je pobedio Jedinstvo u Staroj Pazovi sa 4-1. Sremac je u Vojki savladao LSK iz Lađerka sa 7-2. Jadran je u Golubincima u 29. kolu Sremske lige pobedio i PSK iz Putinaca sa 4-2. Sutra nas očekuje pretežno sunčano i toplo vreme, jutarnja temperatura 15, maksimalna dnevna i do 30 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova.